braćo, cijenjene sestre, večeras je pred nama jedno jako bitno kuransko kazivanje, jer je ono tematski vezano za iman, odnosno za akaid. Dakle, radi se o jednoj akaidskoj, imanskoj tematici i kazivanje koje bi svaki musliman i svaka muslimanka trebali da dobro znaju i nauče. Allahov poslanik Isa ili Ibnu Merijem, sin Merijemin ili El Mesih, to su tri naziva za ovog Allahovog poslanika. Kao što znate, bio je Allahov poslanik prije Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. On je poslanik Benu Israila, dakle Izraelčana. I on, Isa alaihi salatu wa salam, potiče iz njihove loze. I zapravo njima je poslan. Isa alaihi salatu wa salam pojavio se među Benu Israilom, među Izraelčanima, u vremenu kada je vlast ili kada su vlast nad Jevrejima i Bejtul Makdisom imali Rimljani. U isto vrijeme kada se pojavio Isa alejsalatu vesselam, odnosno malo prije njega, i vi to znate, među Izraelčane pojavio se Allahov vjerovjesnik Zekerija i njegov sin, također Allahov vjerovjesnik po imenu Jahja alejsalatu vesselam. I oni su od strane svoga naroda, dakle Izraelčana, zbog naređivanja na dobro, a odvraćanja od zla i nepopuštanja u Allahovoj vjeri, ubijeni. Allahov poslanik Isa, alejsalatu vesselam, je poslanik oko kojeg ima najviše, ako tako možemo reći, kontraverzi i nejasnoća i zabluda. Zato je Kur'an poslan Allahovom poslaniku sallallahu ta'ala alaihi wasallam, između ostalog, da objasni šta se zapravo desilo sa ovim Allahovim poslanikom od samog njegovog rođenja pa do njegovog uzdignuća ili do njegove smrti. Zato uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri Ali Imran, kada govori o Isa alejhi salatu vesselam, a sura Ali Imran je objavljena poslaniku alejhi salatu vesselam, dakle kada jedna delegacija kršćana došla poslaniku sallallahu ta'ala alejhi ve sellem da se sa njim raspravlja iz Neđrana, objavljena je sura Ali Imran kao argument i dokaz i put i ajet šta se zapravo sa njim dogodilo. Pa uzvišeni Allah na kraju ovog kazivanja kaže: inna hada lahu al-qasasul haq. Kaže, ovo je zaista istinito kazivanje. Dakle, ovako je bilo sa Isaom alejsalatu vesselam, a nije bilo onako kako tvrde Jevreji s jedne strane, pa ga nazivaju da je sin bludnice, s obzirom da njegovu majku Merijem takvu smatraju, jer kad je donijela Isa alejsalatu vesselam, a vi znate da je rođen bez oca, donijela ga je među svoj narod, među Izraelčane, među Jevreje, oni su joj rekli: qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Kaže, o Maryamu, učinila si jedno jako ružno djelo. Ružno djelo, a to je blud.
Tako su mislili. Pa su je rekli, ja uhte, Harune, ma kane ebuki mra'a sau'in, wa ma kanat umuki bagija. Kaže, o, sestro Harunova, otac ti nije bio pokvaren, a majka ti isto nije bila bludnica. Dakle, nije iz tvoje loze da se čine takve stvari. Fe ešarat ilejh, i ovome je bilo govora, pa je ona svojom rukom pokazala na novorođenče, zapravo na Isa alejhissalatu vesselam. Pa je on u kolijevci progovorio i rekao, ko je? To je s jedne strane. S druge strane su kršćani koji prenagljuju ili pretjeruju u pogledu ovog Allahovog poslanika, pa jedna skupina govori da je on Bog, a druga skupina govori da je on Božji sin. Opet te nejasnoće su proizvod nejasnih informacija i podataka i nejasnoća koje oni imaju u svojoj vjeri. Između ove dvije skupine su muslimani, je islam, koji za Allahovog poslanika Isa alejsalatu vesselam kaže da je Abdullah wa Rasul, Allahov rob i njegov poslanik i ništa više od toga. Zato je Isa alejsalatu vesselam, dok je bio u kolijevci, i to je bila njegova mu'džiza, nadnaravno djelo, rekao Izraelčanima, kale inni Abdullah. Reče, kaže, ja sam Abdullah, Allahov rob. A tani jel kitab, vaja'alani nabija. Kaže, daće mi knjigu, dakle, daće mi objavu, a onaj koji ima objavu, zove se Allahov poslanik i njemu je data objava, jedna od četiri velike objave, koja se zove Al-Injil, kod kršćana Evanđelje. Vaja'alani nabija. Kaže, i učinit će me vjerovjesnikom. Pa je Isa alejsalatu vesselam, prema učenju Islama, Allahov rob, njegov poslanik i vjerovjesnik. I ne samo to, već je on jedan od šest ili pet takozvanih ulul azmi minar rusul. Dakle, poslanika odluke. Kaže uzvišeni, mel mesihu ibn Marijama illa rasulun. Kaže, el mesih, sin Marijamin, dakle, Isa je Allahov poslanik. Kad halet min qablihi rusul, i prije njega su dolazili poslanici. Wa ummuhu siddiqa, njegova majka Marijam je bila čestita, dakle, nije bila bludnica. To što se sa njom dogodilo, to se dogodilo po principu božanskom, budi i ono biva. Budi i ono biva, i o tome je detaljno bilo govora. Kaže uzvišeni, kana ya'kulani ta'am, njih dvoje, dakle, Isa i njegova majka su jeli hranu, a čim su jeli hranu imali su prirodne potrebe, što nikako, ni u kom slučaju ne može biti božanska osobina. Ono što je svijet zbunilo, a pogotovo nakon njegove smrti, Isa alejsalatu vesselam, odnosno nakon njegovog uzdignuća, jesu zapravo njegove mu'džize. Dakle, njegova nadnaravna djela koja je on činio u toku svoga života. Iako su i poslanici prije njega imali razno razne mu'džize koje su uglavnom Benu Israil, Izraelčani, gledali svojim očima. I vi znate kakve je sve mu'džize, recimo, imao Mojsije, Musa alejsalatu vesselam. Imao je razne mu'džize koje mu je Allah davao u Egiptu i poslije kada su prešli more, od cijepanja mora i tako dalje. Dakle, razno razne mu'džize koje su oni dakle, očima svojim vidjeli. I prije njega, i poslije njega, Davud alejsalatu vesselam, Sulejman, koji je imao razno razne mu'džize, imao vlast na zemlji i tako dalje. Međutim, možemo reći da su mu'džize ili naravna djela Isa alejsalatu vesselam bile nekako kompleksnije, malo složenije i malo čudnije za svijet. Pa recimo, njegova najveća mu'džiza u odnosu na sve ostale ljude na svijetu je bila rođenje bez oca. Dakle, rođenje bez oca. Pa je Isa alejsalatu vesselam rođen od majke bez oca, što je suprotno prirodnim pravilima, prirodnim
običajima. Međutim, mi imamo Adem alejselatu vesselam kojeg je Allah tebareke ve teala stvorio svojom rukom, koji nema ni oca, a nema ni majku. Zato se ne kaže Adem sin nekoga. Pa imamo Havu, njegovu ženu koja je stvorena od njega, od oca, a nema majku. Što je također čudno i suprotno ljudskim pravilima i pravilima prirode. Međutim, ono što je uobičajeno kod ljudi van Adema i van Have, jeste da ljudi nastaju od čovjeka i od žene. E ne znam u zadnjim ovim vremenima, s obzirom da su se pojavile razno razne skupine, da li je moguće na neki drugi način. Međutim, ono što ljudi znaju jeste da čovjek biva od čovjeka i od žene. Čudna stvar je bila u to vrijeme da Isa alejhi salatu vesselam bude rođen od majke i bez oca. A zatim kada je rođen, govorio je u kolijevci. Jako čudna stvar. Dakle, govori dijete koje je u kolijevci i obraća se svome narodu, kaže ja sam Allahov rob, daće mi knjigu i učiniti me poslanikom. I oni to očima svojim gledaju. A zatim kada je postao Allahov poslanik, kada mu je došla objava, Isa alejsalatu vesselam bi recimo uzeo od gline, napravio bi pticu, u nju bi puhnuo i ona bi postala prava ptica. Liječio je slijepe, liječio je gubave. I što je još čudnije, šta? Oživljavao je mrtve. Nije to on često radio, ali je to bila jedna od njegovih mudžiza, povremeno. Obavještavao bi ljude šta u svojim kućama jedu i šta u svojim kućama gomilaju. Međutim, kada Kur'an govori o ovim mudžizama, na dva mjesta u Kur'anu se spominju ove mudžize, Isa alejsalatu vesselam, navodi se da je on to radio kako? Bi iznillah. Allahovom voljom, ne svojom voljom i svojim umijećem, već je to bila Allahova volja, kako bi ukazao na istinitost njegovog poslanstva. Kako bi ukazao na istinitost njegovog poslanstva. Njegova muđiza je Injil, kojeg mu je Allah subhanahu wa ta'ala spustio. I on je kao vjerozakon, Injil, vjerozakon blaži u odnosu na Tevrat, koji je tada u to vrijeme bio zastupljen među Izraelčani. Također govorili smo o muđizi spuštanja sofre ili trpeze sa nebesa. Jedna od njegova muđiza je uzdignuće. Čudesna je sama smrt Isa alejhi salatu vesselam, odnosno njegovo uzdignuće. Tu ima mnogo tajanstvenih stvari. A zatim njegov povratak nakon uzdignuća, odnosno pred kijametski dan, i svi čekaju nekakvog obećanog Mesiju. Međutim, jedino muslimani imaju jasne i precizne dokaze kada je u pitanju ova tematika. Isa alejsalatu vesselam, kada je rođen, njegova majka Merijem, bojeći se za njega, da ga tadašnji vladar Irodos ili Herodot, dakle, ne ubije, uzela ga je i otišla je u Egipat, odnosno u Šam, kako bi ga sačuvala. Dakle, nije poznato niti u Koranu, niti u Sunnetu, i tu nema mnogo podataka, šta se dešavalo sa Isaom alejsalatu vesselam u tom vremenskom periodu. Njegovo poslanstvo otprilike počinje kada je Isa alejsalatu vesselam napunio 30 godina. I njegova misija traje svega 3 godine. Dakle, misija Isa alejsalatu vesselam trajala je svega 3 godine. Vi znate da Kur'an nije historijska knjiga. Dakle, nije to knjiga koja nama daje historijske podatke, da se te i te godine desilo to i to i tako dalje i tako dalje. Čak o životu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, osim kratkih i malih naznaka, prije poslanstva ne možete naći ništa o njegovom životu, dakle u Kur'anu. U Sunnetu da, mada ni to nije često. Život poslanika alejsalatu ve selam otprilike je jasan onog momenta kada počinje šta? Počinje objava, počinje misija.
Tako i kod Isa alejhi salatu vesselam. Dakle, njegova misija počinje kada je napunio 30 godina i traje 3 godine. Šta je bila njegova misija? Njegova misija je bila u potpunosti identična kao misija Allahovih poslanika prije njega. Kao misija Davuda i Sulejmana i Musa i tako da, Ibrahima. A to je vjera teuhida i u tome nema nikakve sumnje. Kur'an nam kaže da je govorio وَأَنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَعْبُدُوا kaže zaista je Allah moj i vaš gospodar pa samo njemu činite ibade. Dakle, ovo je isto kao la ilaha illa Allah. Nema Boga osim Allaha kao i u našoj vjeri. Također, pozivao je u vjerovanje u sudnji dan, u vjerovanje u poslanike, u meleke, lijepo ponašanje, pravdu i tako dalje. I došao je sa još jednom stvari, a to je da olakša zakon Tevrata. Zakon Tevrata, zbog grijeha kojeg su Izraelčani činili, je bio jako žestok. Bio je surov, jak. Zakon Inđila je došao da okove koje su Izraelčani imali u šerijatu Tevrata malo ublaži. Zato je Allah subhanahu wa ta'ala rekao u Kur'an da se Isa obratio svome narodu, kaže وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَةَ kaže došao sam da potvrdim istinitost Tevrata, da je Tevrat istina. Objavljen je Musa i on je sušta istina. Ali وَلِيُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ kaže da vam dozvolim neke stvari koje su vam bile zabranjene. Koje su vam šta bile zabranjene. Dakle, došao sam da vam Inđilom, vjerozakonom Inđila i njegovim šerijetom olakšam. Također, jedna od misija Isa alejhi salatu vesselam bila je nagovještaj dolaska Muhammeda sallallahu alejhi vesselam. Pa je rekao svome narodu, kaže, došao sam da vam potvrdim istinitost Tevrata prije mene, وَمُبَشِّرًا بِرَسُولِ يَأْتِي مِنْ بَعْدِهِ اسْمُ أَحْمَدُ i da vam donesem radosnu vijest o dolasku poslanika poslije mene, čije će ime biti Ahmed. Zato se od Isa alejhi salatu vesselam prenose neke lijepe izreke, pogotovo kada je riječ o asketizmu, o zuhdu, o odricanju od ovoga svijeta. Isa alejhi salatu vesselam je bio poslanik koji je bio jako posvećen odricanju od ovoga svijeta i govoru o ahiretu. Pa se prenosi da je rekao, kaže, la yastaqimu hubbu dunya wa hubbu al-akhirati fi qalbi mu'min. Kaže, ne može se spojiti ljubav prema ovom svijetu i ljubav prema onom svijetu u srcu vjernika. Ne može se to dvoje spojiti. Dakle, moraš odabrati šta ćeš od to dvoje voljeti. Kaže, la yastaqimu al-ma'u wan-naru fi ina'in. Kaže, kao što se ne mogu spojiti voda i vatra u jednoj posudi. Dakle, moraš izabrati jedno od to dvoje. Također se prenosi da je rekao, kaže, talibu dunija mithla šaribi ma il bahar. Kaže, onaj koji traga za ovim svijetom i žudi za ovim svijetom je kao onaj koji pije morsku vodu koja je slana. Kaže, kullama izdade šurban, izdade atšan. Kaže, što god je više pije, više je šta? Žedan. Hatta jaktuleh. Sve do ga to pijenje vode ne ubije. Također, prenosi se da je jedne prilike sa svojim havarijunima prošao pored jedne strvine. Pa su oni rekli kako odvratan miri zada, kako je odvratno. Pa je on rekao, kaže, ma abjada asnanuha, kaže, kako su joj bijeli zubi. Dakle, htio je naći šta ljepotu i u tome. Htio je naći ljepotu i u toj stvari. Također se prenosi da je rekao, kaže, innama nasu rađulan, kaže, ljudi su dvije vrste. Kaže, mu'afa wa mubtela, kaže, onaj koji je u blagodatima, u blagostanju i onaj koji je iskušan. Kaže, farhamu ehlel bela. Kaže, zato budite milostivi prema iskušanim ljudima. Wahmadu Allahe alel afije. A zahvaljujte Allahu na blagostanju. Također, kažu, vidio je čovjeka da je nešto ukrao. Svojim očima je vidio, kažu, čovjeka da je nešto ukrao.
Pa ga je upitao, kaže, jesi li ukrao? Pa je ovaj čovjek rekao, kaže, kella, walladhi, la ilaha gajru. Kaže, nisam tako mi onoga pored kojeg drugog Boga nema. Dakle, zaklio se Allahom. Pa je rekao Isa, kaže, amantu billahi wa kazzabtu ayni. Kaže, vjerujem u Allaha, vjerujem u Allaha, a ne vjerujem svojim očima. Ne vjerujem svojim očima. Dakle, čim si se zaklio Allahom, Allahov poslanik, jel, ne može da zamisli da neko može da se kune nakrivo. Pa je rekao, vjerujem u Allaha, u tvoju zakletvu, a ne vjerujem onom što sam vidio svojim očima, možda sam pogrešno vidio. Također, navodi se da u njegovo vrijeme su bila tri čovjeka koja su zajednički pronašla neko blago. A zatim su poslali jednoga da im donese hranu. Pa im je prišao šejtan. Prišao je šejtan ovome koji je otišao da donese hranu. Pa mu je rekao, kaže, zašto bi ti dijelio blago sa onom dvojicom? Govoreći o pohlepi. Bolje je da ga uzmeš sam. Kaže, kako to mogu učiniti? Kaže, stavi u hranu koju im nosiš, stavi šta? Stavi otrov. Kažu, pa je to učinio. Pa je otišao ovoj dvojici, šejtan, i rekao im, kaže, zašto biste dijelili blago na tri dijela? Bolje da ga podijelite vas dvojica. Kada ovaj dođe, ubijte ga. Pa je ovaj se vratio, oni su ga ubili, pojeli su hranu, pa su i oni umrli. Kaže, ovo se navodi da je bilo u njegovo vrijeme i navodilo se kao primjer pohlepe za ovim svijetom. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovu temu o kojoj večeras želimo da govorimo, a to je uzdignuće Isa alaihi salatu wassalam, spominje u suri An-Nisa u 157. i 7. ajetu. Izraelčani nisu prihvatili, dakle Jevreji nisu prihvatili Isa alaihi salatu wassalam kao Allahovog poslanika. Iako su očekivali Mesiju, očekivali su obećanog poslanika i Mesiju, ali ga nisu prihvatili. Pogotovo ga nisu prihvatili ti ulemanski krugovi. I ne samo to, već su vladara, odnosno namjesnika Bejtul Maqdisa, huškali protiv Isa alejhi salatu vesselam, govoreći da on želi, s obzirom da je okupljao narod, da želi da otme njegovu vlast. Pa je došla naredba da se Isa alejsalatu vesselam ubije. I kako da se ubije? Da mu se stavi kruna od trnja na glavu, kao što ste gledali u filmovima ili ste vjerovatno gledali nekim slikama o raspeću Isusa, da mu se stavi, dakle, kruna od trnja na glavu, zatim da se uhvati, razapne na krst i ubije. Dakle, to je bio plan. Pa je ova skupina Izraelčana sa nekim rimskim vojnicima krenula u potragu za Isaom alejsalatu vesselam i njegovim učenicima kako bi izvršili tu naredbu. Dakle, napravili su zavjeru. Uzvišeni Allah dželle ve ala opisujući sve to kaže, govoreći o njima, o Izraelčanima, kaže fabima naqdihim mithaqahum. Kaže, ali zato što su zavjet prekršili. Koji su zavjet prekršili? Prekršili su zavjet što nisu povjerovali u poslanika od njih. A dali su Allahu još ranije obećanje da kad im dođe Allahov poslanik, da će ga prihvatiti. Wa kufrihim bi ajatillah. Kaže, i zbog nevjerstva u Allahove dokaze. Šta su Allahovi dokazi? One koje su očima svojim gledali. Pa su ih zanijekali. وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍ. I zbog ubijanja Allahovi vjerovjesnika ni krivi ni dužni. Pa su ubili koga? Ubili su Jahju i ubili su Zekerija, alejhim as-salam. Kaže, وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفٌ. I zbog njihovih riječi naša srca su omotana. Naša srca su omotana. Šta ovo znači? Kažu komentatori. Ovo naša srca su omotana
Kažu da su govori naša srca su puna znanja. Nije nam potreban niko sa nekim novim znanjem, jer u njih ništa ne može više stati. Dakle, toliko su puna. Ovo je bila oholost. Oholost. Vakalu kulubuna gulf. Naša srca su zapečaćena. Dakle, omotana su znanjem i tu više ništa ne treba dopunjavati. Pa kaže uzvišeni bel tabe Allahu aleha. A nije tako, već je Allah njihova srca zapečatio, koprenu je stavio zbog njihovog nevjerstva. Fela yu'minune illa qalila. Zato je mali broj njih vjerovao. Zatim kaže wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Kaže zbog njihovog nevjerstva i teških optužbi. Na račun koga? Na račun Marijeme. Na račun da je učinila blud, iako zato nisu imali nikakva dokaza, zapravo to je bila mu'džiza koju su očima svojim gledali. A zatim uzvišeni Allah kaže وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَ بْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ. Kaže zbog riječi njihovih mi smo ubili, pa su se time hvalili, kaže mi smo ubili el Mesiha Isa sina Marijeminog Allahovog poslanika. I tako su oni mislili. Poslali su skupinu vojnika zajedno sa određenom skupinom Izraelčana, odnosno Jevreja, da ubiju Isa alejhi salatu vesselam. A uzvišeni Allah kaže: "Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu." Kaže nisu ga ubili i nisu ga razapeli, i to je naše učenje, već im se šta pričinilo. Ove riječi walakin shubbiha lahu, kaže već im se pričinilo da su ubili i razapeli Isa alejhi salatu vesselam. Kažu islamski učenjaci, ovo nosi jedno od tri značenja. Jedno od tri značenja. Najispravnije je, a Allah najbolje zna, da u momentu kada su otkrili mjesto gdje se nalazi Isa alejhi salatu vesselam sa svojim havarijunima, dakle sa svojim učenicima, i kada su se približavali, Isa alejhi salatu vesselam je rekao, obraćajući se svojim pomagačima, po Bibliji apostolima, rekao im je, kaže, ko će od vas prihvatiti da mu Allah da moj lik, pa da bude ubijen umjesto mene, a ja mu garantujem da će biti moj saputnik u džennetu. Kažu, pa se javio najmlađi od njih. Pa ga je Isa alejhi sam zanemario. Pa je ponovio opet, pa se samo on javio. Pa je ponovio treći put, pa se samo on javio. Pa mu rekao ti. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao Isa alejhi salatu vesselam, kažu, na otvoru ili na prozoru te kuće gdje su bili, kaže, spustio lik Isa u ovog mladića, pa su njega odveli, razapeli ga, zatim ga i ubili. Pa je to značenje riječi uzvišenog Allaha, walakin shubbiha lahu, pričinilo im se. Dakle, ni njima nije bilo jasno šta se dogodilo. Dakle, vidjeli su Isa alejhi salatu vesselam, ali nije im bilo jasno da li je to 100%. 100%. Kažu drugo mišljenje, kažu da je Isa alejhi salatu vesselam tada, i to se dešavalo na onoj posljednjoj večeri prema biblijskim, dakle, podacima, i to je ono što navodi evanđelje, pogotovo evanđelje po Mateju, dakle, govori o tom događaju, da je Isa, odnosno Isus, dakle, na toj posljednjoj večeri rekao svojim apostolima da će ga neko od njih izdati, a bilo ih je 12, izdati. To je bio čuveni Juda Iskariotski. I vi ste čuli o Judi, i to je najveća izdaja. I to je najomraženiji lik kod kršćana. Kažu Juda je izdao Isusa te noći kad je došla, dakle, vojska, tako što ga je poljubio u lijevi obraz. I taj poljubac u historiji poznat je kao Judin poljubac. Izdao ga je, kažu, za 30 srebrenjaka. Izdao ga je za 30 srebrenjaka koji mu je dao jedan jevrejski. Za 30 srebrenjaka koji nisu imali neku vrijednost. Kažu, poslije toga se pokajao. Vratio je ove novce, srebrenjake, tom jevrejnu, a zatim otišao pod jedno drvo, uzeo uže i obesio se. I kažu, to drvo zove se Judino drvo. I ovo je takozvana Judina izdaja. Izdaja. Poznata, dakle, kod kršćana. Kod kršćana. I oni vjeruju, kršćani, da je tad u toj izdaji zapravo uhvaćen
Isa alaihi salatu wasalam razapet gdje je i umro. Međutim, mi vjerujemo walakin shubbiha lahu, da je Allah tebareke ve taala, ako je bila izdaja, spustio lik Isa alaihi salatu wasalam u lik Jude, ovog izdanika. Pa su umjesto Isa alaihi salatu wasalam, kojeg je Allah uzdigao, oni razapeli, a zatim ubili Judu. A treće mišljenje, koje se također navodi u tefsirima, jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala spustio lik Isa alaihi salatu wasalam u jednom od vođa tih četa koje su tražile Isa alaihi salatu wasalam, u jednog njihovog poglavara koji je bio posebno angažovan da nađe Isa alaihi salatu wasalam, kažu on je poprimio lik Isa alaihi salatu wasalam. Kaže, pa kada su ga uhvatili, on im je rekao, čekajte, ja sam vaš, kaže, tačno ti si naš, mi tebe tražimo, pa su njega razapeli i njega su ubili umjesto Isa alaihi salatu wasalam. Kako god bilo, a mi kažemo da prema izvorima najispravnije je prvo mišljenje, bitno je da ga nisu ubili. Prema islamskom učenju, to je ono što je istina, i nisu ga razapeli. Walakin shubbiha lahu. Već im se pričinilo. Zato uzvišeni Allah kaže: "Wa innal ladina ihtalafu fihi la fi shakkin min." Kaže, oni koji se u mišljenju po pitanju Isa razilaze, kaže, oni su u velikoj sumnji. Dakle, nije im bilo jasno ni njima 100% šta se tada dešavalo. Ma lahum bihi min ilmin illa tibaa'an. Kaže, oni o tome nemaju nikakvog znanja. Samo imaju šta sumnje, imaju nagađanja. Desilo se ovako ili se desilo onako i tako dalje. A kaže uzvišeni, wama qataluhu yaqina. A sigurno je da ga nisu ubili. Sigurno je da ga nisu ubili. Kažu mu fesiri, kaže ove riječi, wama qataluhu yaqina. Kaže, sigurno je da ga nisu ubili, ima dva značenja. Kaže, prvo značenje, sigurno je da Isa nije ubijen i nije razapet. Sigurno je, odnosno tačno je da nije ubijen. A kažu drugo mišljenje, kaže, nisu oni sigurni da li su njega ubili. Kaže, nisu oni, dakle, sigurni da su ubili njega ili su ubili nekoga drugog. Dakle, i oni su sami bili u sumnji. Dobro. Šta se onda desilo? Allah dželle ve ala to objašnjava u sljedećem ajetu 158. gdje kaže: "Bar rafa'ahu Allahu ilayhi." Već ga je Allah šta uzdigao? Uzdigao sebi. I to je ono uzdignuće Isa alaihi salatu wasalam. Onog momenta kada su htjeli da ga uhvate, Allah subhanahu wa ta'ala ga je uzdigao sebi. Kaže uzvišeni, bar rafa'ahu Allahu ilaj. Već ga je Allah uzdigao sebi. In wa kana Allahu azizan hakima. A Allah je doista silan i mudar. Kako ga je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao? Kažu uzdigao ga je na otvoru kuće u kojoj je bio, neki kažu na prozoru kuće u kojoj je boravio. Međutim, da li ga je Allah usmrtio, a zatim uzdigao, ili ga je uzdigao živog? Jer je uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala u Kur'anu rekao u suri Ali Imran: "Iz qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilay." I kada reče Allah: "O Isa, ja ću te usmrtiti i sebi uzdignuti." Ja ću te usmrtiti i sebi uzdignuti. Da li ovaj ajet nam govori da je Allah subhanahu wa ta'ala usmrtio Isa alaihi salatu wasalam, ili ga uzdigao, ili govori na čemu drugom? Kažu mu fesiri, kažu ovaj ajet može da ima tri značenja. I koje god da prihvatiš, može biti tačno. Kaže prvo mišljenje, da je Allah subhanahu wa ta'ala usmrtio Isa alaihi salatu wasalam kao što je usmrtio svakog čovjeka. Dakle, usmrtio ga je u momentu, a zatim ga je tako mrtvog Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao sebi. Pa je to značenje ovih riječi: "O Isa, ja ću te usmrtiti kao što usmrtim sve ljude, a zatim ću te uzdignuti." To je prvo mišljenje. Kažu drugo mišljenje, kaže ovo znači: "Ja ću te usmrtiti, odnosno ja ću te uspavati." Zato što je smrt, odnosno zato što je san sličan smrću. I Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu san nazvao smrću. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ. Kaže, on vas usmrćuje noću dok spavate i zna ono što danju radite. Pa je san
san, dakle, sličan smrću, jer se u snu dešava djelimično, djelimično, a smrt je odvajanje duše od tijela, u snu se djelimično duša rastaje, rastaje sa tijelom, kako to uzvišeni Allah spominje, spominje u Kur'anu. A neki kažu, treće mišljenje, da u ovom ajetu imamo takozvani takdimo tahir, i to je pravilo arapskog jezika, da se nekada spomenu dvije riječi. Jedna se spomene prije, a jedna se spomene poslije. Ali je značenje obrnuto. Znači ona koja je spomenuta prije, ona bi trebala biti poslije, odnosno njeno značenje je poslije. A ova koja je druga, njeno značenje je prvo. To je takozvani takdimo tahir. Pa bi značenje ovih riječi bilo šta? O Isa, ja ću te uzdignuti, a zatim usmrtiti. Kad? Kad ga bude Allah poslao pred sudnji dan, jer vi znate da je silazak Isa alejsalatu vesselam jedan od 10 velikih predznaka sudnjeg dana spomenuti u vjerodostojnom hadisu Allahovog poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, da će on biti spušten, da će biti vraćen, provešće određeno vrijeme na zemlji, ispunit će zemlju pravdom i istinom, a zatim će umrijeti smrću svakog čovjeka, muslimani će mu klanjati dženazu. I vi znate da u njegovo vrijeme će se pojaviti lažni mesija koji se zove Dejjal, kojeg će on lično ubiti kod mjesta zvanog Babu Lut, dakle u Kucu, u Palestini, i u njegovo vrijeme će biti također pojava čovjeka po imenu Mehdi. Wallahu jalla wa ala alamu, sallallahu ala nabina Muhammadu.